Ja sam Marija Martinović, direktor turističke organizacije opštine Bogatić. Učestvujemo na Međunarodnom sajmu poljoprivrede, drugi put se održava u Bogatiću. Ono što mogu da kažem za turističku organizaciju jeste da imamo 8 izlagača. To su naši vredni ljudi koji upravo koristeći resurse, potencijale plodne Mačve izlažu i prodaju svoje proizvode. Dakle, to su različite prerade, prerađevine voća, povrća, zatim sira i ono što je takođe interesantno širokim narodnim masama. Mi se trudimo da taj broj naših izlagača bude sve više i više. Mi im pružamo podršku u vidu edukacije, kao i na taj način što ih obaveštavamo o predstojećim sajmovima i sa njima aktivno učestvujemo u njima tokom cele godine.